Dakle, Prvi svjetski rat je tragični završni čin niza događaja koji su se dogodili što nešto dalje u prošlosti, što neposredno pre njegovog izbijanja. Činjenične pripreme za veliki rat počinju još u drugoj polovini 19. veka. Ključna godina je 1871. koja će promeniti potpunu situaciju u Evropi ujedinjenjem Nemačke. Austro-Ugarska, do sada vodeća sila u Evropi, gubi bitku od Pruske oko ujedinjenja Nemačke. Od tog trenutka austro-ugarski interesi okreću se sa zapada na istok u očekivanju propasti Osmanskog carstva. Nemačka kao najmlađa velika evropska sila traga za svojim vodećim mestom u Evropi. Rusija, Engleska i Francuska istrajavaju u svojoj dominaciji. U takvom okruženju 1878. godine balkanske države dobijaju samostalnost i nezavisnost. Nacionalni polet raste na Balkanu kao i borba za hegemonijom. Propast Turskog carstva na Balkanu je sve izvjesnija, pa su i želje za Bosforom i Dardanele ciljevi i Rusije i Austro-Ugarske. Za ostvarenje toga cilja i jednima i drugima bio je potreba Balkan kao strateška pozicija prodiranja na Moreuze. U takvim planovima velikih sila umešala se mala balkanska Srbija, koja je u punom nacionalnom poletu oko ujedinjenja svih Srba u jednoj državi i sa planom oko stvaranja jedinstvene države Južnih Slovena. Balkanski nacionalni pokret doživeće vrhunac sklapanjem Balkanskog saveza 1912. godine i brze pobede na Turskom. Sklapanje Srpsko-Bugarskog saveza predstavlja pobedu Rusije nad Austro-Ugarskom u borbi za prevlast na Balkanskom poluostrvu. U Beču su ovu činjenicu protumačili kao neprijateljski akt Rusije, kao odmazdu za aneksiju Bosne. Početkom balkanskih ratova oživio interesovanje velikih sila za taj deo evropskog kontinenta. Brza pobjeda savezničkih armija izmenila je političku kartu Balkana, uticala na promjenu odnosu snaga i potpuno promijenila sliku balkanskih prilika. Dok je Balkanski rat iz 1912. godine trajao, Beč je poput ostalih evropskih sila bio prinuđen da prati razbijanje Osmanskog carstva.